Prijatelj emisije Privredni mozaik, Elektroprivreda Crne Gore. Prioriteti razvoja u energetskom sektoru, zelena energija, liberalizacija tržišta, mogućnosti korišćenja EU fondova za investicije, te izazovi dekarbonizacije, teme su na koje će odgovore ponuditi najveći autoriteti energetskog sektora u jugoistočnoj Evropi na prvom simpozijumu energetike. EPCG.net, BU2, Kongresna sala Hotel Avala, 27. i 28. maj 2022. godine. Organizatori, Elektroprivreda Crne Gore i Savez energetičara. Novim energetskim trendovima brišemo granice. Investiciono razvojni fond je finansijska institucija koja daje finansijsku podršku razvojnim projektima koji generalno gledano pokreću, napređuju i razvijaju biznis. Nudi 38 kreditnih linija različitih opsega sa ubjedljivo najnižim kamatnim stopama na tržištu od 0 do 3%, s tim da se u manje razvijenim opštinama, njih 18, smanjuju za dodatnih 50 baznih poena, kazala je u intervju za Privredni mozaik izvršna direktorica Irena Radović. Inovaciono-preduzetnički centar Tehnopolis i opština Nikšić organizovali infodan o programima podrške preduzetništvu na kome su prezentovani projekti koje lokalna uprava sprovodi u cilju razvoja mikro, malih i srednjih preduzeća na teritoriji naše opštine. Investiciono-razvojni fond je finansijska institucija koja daje podršku razvojnim projektima koji generalno gledano pokreću, unapređuju, razvijaju biznis. Nudi 38 kreditnih linija različitih opsega sa ubjedljivo najnižim kamatnim stopama na tržištu, od 0 do 3%, s tim da se u manje razvijenim opštinama, njih 18, smanjuju za dodatnih 50 baznih poena. Kazala je u intervju za Privredni mozaik izvršna direktorica Irena Radović. Gospođo Radović, Investiciono-razvojni fond je finansijska institucija, ali za razliku od poslovnih banaka, posluje na drugačijim principima. Daje investicionu podršku razvojnim projektima koji generalno gledano pokreću, unapređuju, razvijaju biznis. Tako je i hvala vam na toj lipoj observaciji. Naravno, Investiciono-razvojni fond je praktično unazad 10 godina tradicionalno najvažniji partner crnogorske privrede. I naravno, Investiciono-razvojni fond je specifičan jer ne dobijamo, iako smo državna institucija, znači osnivač i vlasnik jeste vlada, ali nemamo subvencije, odnosno ne dobijamo pomoć iz budžeta. Naša saradnja je isključivo sa međunarodnim finansijskim institucijama i koristeći jeftinije izvore finansiranja, odnosno povoljnija finansijska sredstva međunarodnih finansijskih institucija, mi pomažemo razvoj crnogorske privrede. Naravno, vodimo računa da se fokusiramo na razvojne projekte i naravno na segmente koji nisu toliko interesantni bankarskom sektoru. Znači na segmente koji se odnose na ugrožene kategorije, znači na mlade, na žensko preduzetništvo, na opštine, odnosno infrastrukturne projekte i na sve ono što ima razvojnu komponentu, a bitno je za zelenu i digitalnu tranziciju crnogorske ekonomije, koja je u suštini imperativ daljeg razvoja i jedan od osnovnih elemenata također za našu partnersku saradnju sa međunarodnim finansijskim institucijama. I ono što želim da kažem također jeste da za razliku od komercijalnih banaka, iako je danas Investiciono-razvojni fond po veličini i po snazi treća najveća finansijska institucija na tržištu Crne Gore, da mi postupamo kao akter koji je posvećen privredi i razvoju, a ne profitabilnosti. Dakle, naše kamatne stope su niže zato što je marža značajno niša. Naša marža je upravo tu da se pokriju elementarni troškovi poslovanja, a poenta je da i u onim uslovima kada je teško, kada zbog rizika i zbog usloženih uslova i neizvjesnosti drugi financijski akteri u principu postanu averzni prema riziku, da kao institucija koja je u cijelosti posvećena razvoju i snaženju crnogorske ekonomije, Investiciono-razvojni fond bude tu i to smo dokazali tokom pandemije. I tokom pandemije Investiciono-razvojni fond je zapravo
održao crnogorsku ekonomiju. Moram istaći da je u toj godini, znači odnosno u 2020. i 2021. godini, investicioni razvojni fond plasirao skoro 60% ukupnih plasmana svih finansijskih aktera u Crnoj Gori za period pandemije. To je naravno izazvalo i određene reperkusije i investicioni razvojni fond je morao da se suoči sa troškovima i u vidu snižene profitabilnosti za taj period, ali sa druge strane crnogorska preduzeća su u periodu lockdowna, u periodu kada je trebalo isplatiti plate zaposlenima, kada je trebalo obezbijediti sredstva za tekuću likvidnost, investicioni razvojni fond je bio tu i danas smo ponovo u fazi kada očekujemo snažan oporavak i kada očekujemo dalju novu uspješnu turističku sezonu i nove projekte za finansiranje. Taj osvrt na rad i uopšte na investicioni razvojni fond kao finansijsku instituciju negdje je uvod u to da nam kažete šta je to što investicioni razvojni fond pruža i nudi privredi i pod kojim uslovima? Investiciono razvojni fond je institucija koja osluškuje potrebe crnogorske privrede. I kada se pogleda naš portfolio, on u cijelosti reflektuje strukturu privrede, ali ono što je naša misija u nekom narednom periodu jeste da podržimo ambicije koje su usmjerene na diversifikaciju naše privrede. I ono što će biti u fokusu u narednom periodu jeste definitivno energija, znači održivi izvori energije, održivi transport, zatim poljoprivreda sa aspektom organskog i ekološkog kao primarnog i naravno informacijono-komunikacione tehnologije. Znači to su neke oblasti gdje bismo željeli da uz ono što je već fokalna tačka crnogorske ekonomije, turizam, dodatno osnažimo i stvorimo uslove za održiv turizam, za kvalitetnu i snažniju ekonomiju i naravno za razvoj svih onih aspekata koji predstavljaju čiste energije i koji stvaraju uslove da crnogorska ekonomija kroz niše i kroz činjenicu da trenutno usled pomjeranja na globalnim tržištima dolazi do refokusa i pomjeranja proizvodnje i niza poslovnih aktivnosti koje su po pravilu vezane za čiste tehnologije u okolišni dio Evropske unije. Cilj nam je da Crna Gora postane zapravo destinacija za sve te investicije i naravno uz preduslov političke stabilnosti i uz preduslov kvalitetnog poslovnog ambijenta. Vjerujem da investicioni razvojni fond može značajno doprinijeti u stvaranju takvih uslova i takvog ambijenta, a sa druge strane, uvažavajući činjenicu da crnogorski privrednici polako snaže svoje kapacitete i neki od njih, i upravo sam ponosna što je značajan broj njih i sa teritorije Nikšićke opštine, prosto svojim kapacitetima već su zavrijedili mjesta na međunarodnom tržištu, odnosno na tržištu Evropske unije. Dakle, u narednom periodu cilj će nam također biti da kroz razvojno, izvozno finansiranje osnažimo upravo takve privrednike kako bi crnogorski proizvodi mogli da se uključe u lance vrijednosti i u prosto saradnju sa evropskim partnerima, a crnogorski proizvodi, znači kojih u ovoj fazi nema toliko, ali koji oni koji postoje su kvalitetni i već polako pronalaze svoj put. Cilj nam je da ih što više bude u narednom periodu i da aktivno igramo ulogu u saradnji sa naravno relevantnim institucionalnim akterima u Crnoj Gori i sa međunarodnim adresama koje su itekako naklonjene daljem snaženju konkurentnosti crnogorske privrede. Iz svega što ste rekli, a i ono što je do sad IRF prosto i dokazao u praksi, da se zaključiti da podržavate sve sektore proizvodnje. Koja je negdje i možemo li negdje izdvojiti gdje on ipak dominira? Šta je to gdje traže privrednici podršku? Koji je to sektor? Moram reći da sada i dalje privrednici traže podršku onim tradicionalnim sektorima i to su prije svega turizam, uslužne djelatnosti, u manjoj mjeri nego što bismo željeli proizvodne djelatnosti, poljoprivreda, ali ono što će biti naš fokus za naredni period jeste da promovišemo linije i aktivnosti koje su u segmentima koji trenutno nisu i suviše zastupljeni u crnogorskoj privredi. Imamo neke vrlo interesantne projekte u oblasti zdravstvenog turizma. Imamo nekoliko lijepih ženskih projekata koji se također nalaze u segmentu snaženja zdravstvene komponente u Crnoj Gori. Od informacijono-komunikacijonih tehnologija
jer je Crna Gora ima potencijala ukoliko naravno sve to umrežimo sa kvalitetnom regulativom. Također imamo niz vrlo interesantnih inicijativa gdje Investicioni razvojni fond stvara uslove da pomogne i osnaži tu novu granu i taj novi segment crnogorske privrede koji je vrlo bitan i koji je vrlo profitabilan. I ono što bih željela da naglasim jeste da je jako bitno za naredni period, a to je jedan od ključnih fokusa na kom Investicioni razvojni fond insistira već posljednjih pola godine, upravo snaženje tog ženskog preduzetništva. Naravno, u Crnoj Gori činjenice je da imamo 51% žena koje ne nalaze svoje mjesto u privredi, koje decenijama odsustvuju sa mjesta odlučivanja u ekonomskoj sferi, ali ono što je jako bitno jeste da je potrebno taj potencijal i kvalitet iskoristiti. Jako sam zadovoljna što je kampanja Investicionog razvojnog fonda, ona pokreće biznis, zaista rodila plodom i što imamo vrlo konkretne pomake i vrlo ambiciozne projekte od strane žena. Drugi segment koji je jako bitan i gdje se također nalazi kategorija koja po pravilu nema kolateral, znači nema adekvatna sredstva obezbeđenja, znači su početnici u biznisu i uglavnom mladi ljudi, gdje smo također kreirali jedan sistem povoljnijih kreditnih linija, znači onih aspekata koji su do sada bili izazov. Trudili smo se da u saradnji sa nadležnim institucijama, kako kroz subvencije koje postoje za inovacije, tako kroz politike koje će biti implementirane u narednom periodu, osnažimo i taj segment mladih i što više visokoškolaca finansiramo kroz naše kreditne linije, jer ono što je praksa negdje u Crnoj Gori jeste da se po pravilu negdje po svršenim studijama svi opredijele manje više za javni sektor, a zaista izazov i mogućnost da se naprave pravi rezultati i da se postigne uspjeh leži u privatnom sektoru. Pomenuli ste žene u biznisu, pomenuli ste i kampanju Ona pokreće biznis. Kakvi su rezultati i koja je najveća prepreka za žene kad kreću u biznis? Sigurna sam u to da im ne fali ideja, ali im negdje fali neka druga stvar da bi krenuli u taj biznis. Ne fali im ni upornosti, ali negdje šta se pokazalo kroz praksu i uopšte kod apliciranja kod vas? Šta je najveći problem kad su one u pitanju? Moram vam reći, kao i svim sferama života ili u Crnoj Gori, znači bilo da je javna scena, bilo da je politička scena, bilo da je biznis sfera, ono što je praksa u Crnoj Gori jeste da žena po pravilu misli da mora da bude najbolja da bi bila dovoljno dobra. I taj perfekcionizam i prosto negdje odsustvo želje da se pođe u potragu za značajnijim projektom ili koji podrazumijeva rizik, po pravilu negdje žene stavlja na marginu. Druga prepreka jeste upravo odsustvo sopstvenog učešća i odsustvo sredstava obezbeđenja, zato što u današnjoj Crnoj Gori u 2022. godini smo suočeni sa jednom činjenicom koja je prosto negdje, pa čini mi se neprihvatljiva, da žene u Crnoj Gori posjeduju svega 4% nekretnina i svega 8% zemljišta. Što znači po pravilu da su njihove mogućnosti zaduženja i finansiranja sopstvenih biznis ideja poprilično limitirane. Tako da smo prepoznali upravo te prepreke i ono što smo učinili tokom naše kampanje Ona pokreće biznis jeste da smo upravo kroz naše najuspješnije preduzetnice, znači kroz klijentkinje Investicionog razvojnog fonda, kroz njihova iskustva, kroz pregled kako su tekle njihove investicije koje je Investicionog razvojni fond tokom, pa reći ću i decenija već, uspješno podržavao i pratio, šta je sve bilo potrebno, na koji način je Investicionog razvojni fond pomogao, a kakva su također bila njihova iskustva, potrudili smo se da kroz tu kampanju i također kroz vrlo snažan angažman međunarodne zajednice, znači uključili su se u kampanju i ambasadorke Europske unije, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, ambasador Francuske također kao predsjedavajući Europskom unijom. Tako da smo poslali dosta dobrih poruka i moram reći da je kampanja bila izuzetno uspješna. Na koji način? Znači kroz
te prezentirane projekte uspjeli smo da ohrabrimo žene koje su bile dovoljno hrabre da tokom pandemije započnu svoje projekte, da dodatno unaprijede svoj biznis i neke od njih započnu biznis od starta. Tako da danas, kao rezultat, na što sam veoma ponosna, u prva 4 mjeseca 2022. godine imamo nevjerovatnu razliku. Znači imamo porast koji je višestruki. Dakle, danas u odnosu na prva 4 mjeseca 2021. godine imamo 4 puta više kreditnih projekata, znači kredita koji su odobreni, imamo 9 puta više novca, znači 9 puta više financija izdvojenih za žene i za njihove kreditne plasmane. Moram vam reći da me posebno obradovalo što smo među tim plasmanima imali i ženu koja je vlasnica i koja u saradnji sa ćerkom, koja je izvršna direktorica, će biti na čelu jedne od najboljih poliklinika u Crnoj Gori, znači koja će uskoro se otvoriti, tako da ono što vidimo jeste zaista jedan snažan porast udjela žena i ženskog preduzetništva u portfoliju investicionog razvojnog fonda, a također sa druge strane vidimo također jedan smjeliji, otvoreniji, hrabriji, dinamičniji pristup, jer zaista vjerujem da su iza nas vremena kada treba da pričamo, znači, o kvotama, o potrebi da budemo zadovoljni ako se žena nađe na čelu parlamenta ili ako ostvarimo, znači, jedno mjesto više u vladi. Prosto to je priča koja je pase. Znači, moramo voditi računa o tome da žene ekonomski osnažimo, jer jedino ekonomski osnažene žene mogu zauzeti svoje mjesto u političkom, javnom i u svim sferama društvenog života. Ja vjerujem da će Crna Gora uprkos, naravno, stereotipima, uprkos činjenici da naše tradicionalne vrijednosti i osvrt na ulogu žene su malo u koliziji ili donekle u koliziji sa onim što je realnost savremenog svijeta i civilizacijskih dostignuća, uvjerena sam da će crnogorske žene, ekonomski osnažene, u vrlo skorom periodu igrati mnogo, mnogo snažniju ulogu u svim sferama života. I tu bih htjela posebno u svim sferama, znači, djelovanja u Crnoj Gori. A ono što bih htjela posebno da naglasim jeste da smo kroz naše aktivnosti krenuli zajedno sa međunarodnim partnerima također u realizaciju nekolika zakonska rješenja koja će dodatno osnažiti ulogu žena u ekonomskoj sferi, na što sam izuzetno ponosna, zato što sama statistika da svega 1/5 žena u Crnoj Gori posjeduje sobstveni biznis ili da se 5,88% žena nalazi u upravljačkim strukturama, nas je negdje ponukala da krenemo sa partnerima iz, kao što sam rekla, Evropske unije, Velike Britanije, Sjedinjenih Američkih Država i Republike Francuske u izradu novih zakonskih rješenja koja bi omogućila implementaciju vrijednosti koje i parametara koji postoje već predviđeni u europskim direktivama. Dakle, europske direktive i ono što su pravila kada su u pitanju najrazvijenije europske države i jedno društvo kojem Crna Gora teži, jeste da žene predstavljaju 40% rukovodećih i upravljačkih struktura u državnim preduzećima i velikim preduzećima, i mi smo već u procesu izrade regulative koja će biti kandidovana, znači, i izvršno i zakonodavnoj vlasti. Očekujemo da će se naći u proceduri do kraja godine, da budu usvojena takva rješenja, i očekujemo da će vlada voditi računa kod imenovanja žena u odbore onih kompanija koje imaju većinsko državno učešće. A sa druge strane imamo još jedan segment koji je jako bitan, a to je činjenica da u Crnoj Gori sve statistike, uključujući ono što su analize koje su radile renomirane i domaće međunarodne organizacije, ukazuju na jaz u zaradama između muškaraca i žena za iste pozicije i isto obrazovanje. Tako da smo krenuli u taj drugi projekat koji se odnosi na eliminaciju jaza u zaradama kroz potrebu za prvi dio, znači, velikih kompanija i kompanije u državnom vlasništu, kao i kompanije koje se kotiraju na crnogorskoj berzi, da prosto deklarišu, odnosno
prijavljuju jeli, iznose zarada kako ne bi dolazilo do gepa i kako ne bi dolazilo do situacije da su zarade žena na menadžerskim pozicijama ponekada čak i preko 50% niže od zarada muškaraca na istim pozicijama. Tako da ova cijela priča i kampanja je otvorila dosta nekih vrlo interesantnih tema. Jako nam je drago što u saradnji sa Odborom za rodnu ravnopravnost i Odborom za ekonomiju, financije i budžet Crnogorskog parlamenta, Investicioni razvojni fond je također važan akter u kreiranju nove regulative kojom će Crna Gora se približiti evropskim standardima kada je u pitanju ekonomski segment, odnosno kada su u pitanju standardi odgovornog poslovanja i dobrog korporativnog upravljanja. Tako je. Dodatni posreg koji Investicioni razvojni fond daje ženama jesu i kamatne stope. Pa moram reći da nisu samo kamatne stope. Mi smo ove godine odlučili po prvi put u istoriji Investicionog razvojnog fonda da damo također i bespovratna sredstva. I mi smo ove godine odabrali 4 najbolje investiciona projekta. Imali smo sjajan žiri, imali smo i predsjednicu Privredne komore i šeficu Nacionalnog savjeta za konkurentnost, znači gospođu Drakić i gospođu Šuković, koje su vrlo brižljivo i razgovarale sa kandidatkinjama i pogledale predloge u saradnji naravno sa ostalim članovima žirija. I moram reći da smo imali čak i više kvalitetnih i dobrih projekata koje smo željeli da nagradimo i da ćemo se truditi da u narednom periodu ti iznosi i broj klijenata bude i veći. I jako sam zadovoljna što smo imali izuzetne ideje, tako da je Investicioni razvojni fond kao prvoplasirani nagradio projekat Preduzetnica iz Plava, koji je vrlo inovativan, radi se o proizvodnji eko igračaka, didaktičkih igračaka, koje su već našle svoj plasman ne samo u Crnoj Gori, već i na tržištu Evropske unije. Također imali smo među nagrađenima inovativne ideje koje se odnosi na akvatički uzgoj bijelih škampi, imali smo također značajne projekte u domenu digitalizacije, tako da će nam biti zaista u narednom periodu i izazov i naravno veliko zadovoljstvo da se posvetimo snaženju ženskog preduzetništva kroz sve moguće mehanizme. I naravno, pomenuli ste kamatnu stopu, tu Investicioni razvojni fond napravio veliki iskorak. Naime, mi smo ove godine prepolovili naše kamatne stope za žensko preduzetništvo i kroz 3 kreditne linije, kao što sam malo prije rekla, postigli značajnu i afirmaciju ženskog potencijala i pojačan interes zaista za finansiranje ženskih projekata, odnosno projekata u svim sferama koji su naravno prijemčivi za sve kreditne linije, ali kažem pod kvalitetnim i prijemčivijim uslovima. I ono što želim također da istaknem da za žensko preduzetništvo pored prepolovljenih kamatnih stopa da smo radili i u pravcu negdje olakšavanja situacije kada su relaksiranja uslova koji se odnose, kreditnih uslova koji se odnose na sredstva obezbjeđenja. Naravno, mnogo puta smo konstatovali do sada da žene zaista ne posjeduju ni nekretnine, ni zemljište i vrlo rijetko su u prilici da, zahvaljujući toj okolnosti, da i dan danas Crna Gora ostaje prilično patrijarhalna kada je u pitanju nasljeđivanje i prilično negdje sa značajnim potencijalom za iskorak i promjenu u narednom periodu, odlučili smo da Investicioni razvojni fond bude snažan partner u ohrabrivanju tog iskoraka. Tako da u ovom segmentu smo se potrudili da sa Evropskom investicionom bankom postanemo korisnici COSME garantnog fonda, tako da imamo mogućnost da ne tražimo čvrsti kolateral, već da se dio ženskih projekata finansira također kroz mjenice. I naravno, činjenica je da za ranjivije kategorije stanovništva gdje pripadaju žene i dalje ostaje izazov, ali činjenica je također da Investicioni razvojni fond ostaje ključna adresa i ostaje adresa koja je zaista otvorena, posvećena i koja želi da napravi još snažniji iskorak pored ovog o kom sam sad rekla u narednom periodu. Definitivno je IRF čini sve da posebno, sa posebnim akcentom, podrži žene u biznisu, ali ne zapostavlja ni sve druge koji apliciraju za nekim dobrim projektom.
Zamolila bih vas da kažete koje su to kamatne stope, prosto da bi negdje svi ovi što gledaju i slušaju nas, negdje napravili tu paralelu između kamatnih stopa banaka i kamatnih stopa IRF-a i kakva je procedura? Da li je negdje problem pisanje projekata, sredstvo obezbijeđenja i sve ono što prati prilikom apliciranja i predaje dokumenata. Nekada je to zaista trajalo i trajalo i koštalo je. Kakva je situacija danas? Pa ono što želim da kažem jeste da smo itekako proaktivni u tom dijelu. Znači, trenutno radimo na jednom interaktivnom sajtu u saradnji sa ambasadom Velike Britanije koja će itekako olakšati komunikaciju, omogućiti onim klijentima koji se ne nalaze u Podgorici i Bijelom Polju gdje mi imamo kancelarije da olakšaju, odnosno ostvare efikasniju komunikaciju sa kreditnim referentima bez potrebe da se nađu u Podgorici. Ja očekujem da će se taj projekat zaokružiti na jesen ove godine. Također, kada je u pitanju proces apliciranja, moram reći da je on tradicionalan proces apliciranja u svakoj kreditnoj instituciji. Naime, investicioni razvojni fond ima kreditne linije, znači on funkcioniše kroz 38 trenutno namjenskih kreditnih linija za različite djelatnosti i različite ciljne grupe i naravno postoji čitav opseg dokumentacije. Ponekad investicioni razvojni fond mora imati opsežniju dokumentaciju zato što su naši partneri međunarodni financijski partneri, odnosno međunarodne financijske institucije, primarno Evropska investiciona banka, Banka za razvoj Savjeta Evrope i Francuska razvojna banka. Tako da svaki projekat koji ide na odobrenje mora imati kompletnu dokumentaciju u skladu sa pravilima naših međunarodnih kreditora i također naravno Centralne banke kao regulatora. Ono što je specifično jeste da naši kreditni referenti su prvo otvoreni za svaku vrstu komunikacije, čak i bez zakazivanja, dolaskom u investicioni razvojni fond u toku radnog vremena. Svako će imati znači razgovor sa kreditnim referentom koji će mu na najbolji način dati podršku i savjet u kom pravcu je potrebno da ide ukoliko postoji kvalitetna biznis ideja. Naravno, finansiramo isključivo privredne projekte i to je ono što je značajna razlika u odnosu također na banke, jer banke u dobrom mjeri finansiraju fizička lica i finansiraju dio projekata koji ne potpada pod opseg finansiranja investicionog razvojnog fonda, ali sa kamatnim stopama koje su ubjedljivo najniže na tržištu, koje su trenutno od 0-3%, pri čemu za opštine ispod prosjeka razvijenosti, znači za 18 crnogorskih opština, one se dodatno smanjuju za 50 baznih poena, pa tako u slučaju finansiranja žena one su na 1,5%, u slučaju finansiranja mladih one su također jako niske i postoji niz dodatnih, mogu reći, podsticaja. Tako da ono što jeste izazov u najvećem broju slučajeva jeste sopstveno učešće i jesu sredstva obezbeđenja. Ali investicioni razvojni fond je tu fleksibilan. Naravno, prihvatamo sva sredstva obezbeđenja koja su tipična i koja su prihvatljiva u bankarskom poslovanju. Znači, mjenice, hipoteke na nekretninama, bankarske garancije, garancije lokalnih samouprava i vlade. Naravno, sve ono što spada u korpus sredstava obezbeđenja. Ali moram reći da u nizu slučajeva, pogotovo kad imamo segmente koji su ranjivi, kao recimo poljoprivredni proizvođači, prihvatamo i ono što se u banci ne bi prihvatilo jeli, kao kolateral. Pokušavamo i ono što nije do te mjere utrživo kao što su zemljišta u ruralnim područjima, kao što su naravno nekretnine u ruralnim područjima. Pokušavamo da pomognemo na taj način, a naravno postoji uvijek mogućnost i zaduživanja klijenata kroz jemstva bonitetnih pravnih lica, što je također jedan od mehanizama koji se često koristi. I naravno, upravo za ove kredite koji su nam jako bitni, za ove kategorije koje nemaju lak pristup financijama, koje vrlo teško mogu imati pristup bankarskom tržištu,
pomenula sam već visokoškolce, početnike u biznisu, žene, poljoprivredna gazdinstva, znači sve ove kategorije, za njih također se trudimo da u saradnji sa međunarodnim partnerima koristimo garantne fondove kroz značajno učešće investiciono-razvojnog fonda kako bismo uspjeli da stvorimo uslove da oni koji zaista nemaju sredstva obezbeđenja mogu da budu korisnici sredstava investiciono-razvojnog fonda. Ono što je naša ambicija za neki naredni period i trenutno je u toku tehnička pomoć Evropske investicione banke jeste da investiciono-razvojni fond, premda je postao vrlo snažan i značajan akter na crnogorskom tržištu, dodatno osnaži svoje potencijale u aspektima koji nisu trenutno prisutni i da ima snažniju ulogu, tako da je trenutno u toku jedan proces tehničke procjene kapaciteta transformacije investiciono-razvojnog fonda u Crnogorsku razvojnu banku u periodu koji će trajati 18 mjeseci. I tokom tih 18 mjeseci Evropska investiciona banka koja sa nama blisko sarađuje radit će sa nama i na snaženju organizacionih kapaciteta i na snaženju stvaranju novog biznis modela, uvođenju novih praksi kao što je izvozno finansiranje, prosto negdje stvaranju jednog još snažnijeg aktera za podršku cjelokupnoj crnogorskoj privredi i naravno aktera koji ima ambiciju da u narednom periodu bude uključen i u finansiranje projekata koji se djelimično finansiraju iz sredstava predpristupne pomoći. Trenutno postoji Evropski ekonomski investicioni plan za Zapadni Balkan sa 9 milijardi grantova. Crna Gora u ovoj fazi vrlo malo koristi sredstva koja su na raspolaganju za infrastrukturne projekte. Obično je kod velikih evropskih banaka primarno koje su ključne korisnice i koje ključno finansiraju te projekte, znači Francuske razvojne banke, Njemačke razvojne banke i dvije evropske banke, IBRD-a i Evropske investicione banke, prag je 5 miliona. Premda je Crna Gora jako mala i premda opštine čak i kada djeluju u sinergiji za neki zeleni projekat ili digitalni ili projekte u infrastrukturi, vrlo teško mogu da dođu do tog nivoa od 5 miliona. Mi smo u saradnji sa Evropskom investicionom bankom predali zahtjev da investiciono-razvojni fond također od naredne godine ima tu dodatnu ulogu i igra aktivnu ulogu u projektima koji se odnose na sredstva koja su finansirana iz fondova Evropske unije. Zaista je agenda jako ambiciozna, ali moram reći da je tim sjajan, da je odlična ekipa bankarki i bankara koja se nalazi u investiciono-razvojnom fondu, da smo dodatno osnažili kapacitete i da bih voljela da zaista tržište ima takav apsorpcioni kapacitet, odnosno potencijal i da stabilizacija prilika kako u post-COVID fazi, tako u smislu bezbjednostnih aspekata koji su vezani za najnovije dešavanja na evropskom kontinentu, dozvole da zaista se krene u oporavak i osnaživanje regiona u cjelini. Jer bez ekonomskog snaženja i dostizanja ekonomskih standarda razvijenosti, jako je teško dostići i ostale standarde i uključiti se u evropski klub. Dakle, čini se po svemu onom što ste rekli, da je dovoljno da neko ima dobru ideju. Tako je. Da napravi jedan dobar biznis plan, da se obrati IRF-u i naći će se način i model kako da se dođe do realizacije svega toga. Koliko je do sad korisnika kredita IRF-a i kakva je realizacija, što je jako bitno. Prosto od te realizacije zavisi negdje u jednoj mjeri ili u velikoj mjeri i naredna ulaganja, prosto funkcionisanje, ali tako i finansijska. Tako je. Ja želim da kažem da je investiciono-razvojni fond zaista otvoren. Apsolutno ne postoji selektivnost. Svaki kreditni predlog koji dolazi u investiciono-razvojni fond se razmatra od strane referenata i stručnih službi. I tek kada stručne službe znači stvore, odnosno kada se ispune svi uslovi, kada je sva dokumentacija tu, ona dolazi na odbor direktora. Moram reći da odbor direktora sada, zbog pojačanog interesovanja i naravno radi efikasnije procedure, zasjeda čak i više puta nedjeljno.
Tako da imamo jako veliku frekvenciju i sastanaka na najvišem nivou i jako snažnu, odnosno intenzivnu komunikaciju sa klijentima. I činjenica je da je potrebno imati dobru i kvalitetnu ideju, ideju koja će stvoriti uslove za otplativost kredita, a sa druge strane na našem web sajtu se nalazi metodologija za biznis plan, tako da svi oni koji misle da je potrebno proći, imati dodatnu profesionalnu pomoć, raditi isključivo profesionalne biznis planove, zaista ne trebaju da se plaše, dovoljno je da dođu sa kvalitetnom idejom, da pogledaju ono što je metodologija i što je uputstvo za ispunjavanje biznis plana na našem sajtu i da porazgovaraju sa našim kreditnim referentima kako bi znali da li je to prava avenija kojom se ide, da li je potrebno znači uvesti neke dodatne elemente, u kom pravcu je potrebno razmišljati kada je u pitanju znači implementacija projekta. Ono što želim da naglasim jeste da sam zaista ponosna što je u proteklom periodu Investicioni razvojni fond podržao crnogorsku privredu sa preko 1,6 milijardi eura. To je itekako impozantna cifra. Podržano je 4100 projekata, pri čemu je u pitanju 3100 korisnika, od čega naravno i trenutno imamo dominantan broj aktivan u našem portfoliju. A ono što je takođe, kada je u pitanju realizacija, bitno jeste da za ovaj period, znači protekla, odnosno prva četiri mjeseca 2022. godine, imamo realizaciju na nivou od 63,5 miliona eura, što je, moram priznati, značajan iskorak u odnosu na prva četiri mjeseca prošle godine. Znači, to je iskorak u iznosu od praktično 70%. Znači, to već govori o oporavku ekonomije. Sjećamo se svi kako je izgledao znači, COVID period i koliko je negdje neizvjesnost uticala na to da sve investicije praktično utihnu i da se zatvori, odnosno iskupi značajan broj radnih mjesta. Ono što ohrabruje sada jesu naznake da postoji zainteresovanost za nove investicije u toku je priprema turističke sezone i trenutno sa 110 projekata koje smo, odnosno 110 kreditnih plasmana koje smo realizovali u prva četiri mjeseca 2022. godine, imamo jednu dobru i lijepu naznaku bez obzira na okolnosti i neizvjesnost koja okružuje Crnu Goru. I naravno gdje oba segmenta, znači i rusko-ukrajinska kriza i efekti na sveukupnu globalnu ekonomiju i sa druge strane zatvaranje ponovno Kine, znači lockdown zbog COVID uslova koji itekako utiče na i naše proizvođače i sve one koji koriste značajan broj inputa ili i resursa koji su proizvedeni na u Kini. Tako da moram reći da smo zadovoljni i stepenom realizacije i stepenom interesovanja koji postoji u ovom periodu. A ono što bi negdje očekivali jeste da uspješna, odnosno kvalitetna najava turističke sezone i činjenica da već u ovoj fazi dobar dio kapaciteta ima popunjenost na crnogorskom primorju, da imamo dobar dio bookinga također koji se proteže sve do oktobra, stvori uslove da prosto negdje se krene ambicioznije u nove investicione projekte, čega je manjkalo značajno. Sad negdje da kako bi zaokružili ovu priču i negdje dali pečat i da se osvrnemo malo i na naš Nikšić. Koliko je IRF plasirao kredita kad je Nikšić u pitanju i da li ima nekih projekata koje biste posebno istakli kao naravno uspješne? Možda drugačije? Hvala vam prije svega kad je u pitanju Nikšić. Nikšić je upravo jedan od gradova koji ima izuzetan potencijal i to pokazuje upravo i kvalitet naših klijenata koje ću pomenuti.
i s druge strane postoji i zahtjev. Mi smo prošlog ljeta posjetili opštinu Nikšić, razgovarali smo o projektima koji se smatraju prioritetnim u dijelu infrastrukturnih projekata, razmatrali mogućnost saradnje kada je u pitanju novi reciklažni centar. I ono što je posebno također bitno, investicioni razvojni fond je, kada je Nikšić u pitanju, uradio negdje onako prilično hrabro, je iskoračio kada je u pitanju zeleno finansiranje. Zapravo, kao institucija koja jeste lider u zelenom finansiranju, odlučili smo da podržimo projekat elektroprivrede Solari 500+ i 3000+. I veliko nam je zadovoljstvo što upravo kroz najpovoljniju kamatnu stopu koju smo obezbijedili, to je najpovoljnija kamatna stopa u istoriji investicijno-razvojnog fonda, smo htjeli da upravo tih 500 mikro, malih i srednjih preduzeća i 3000 domaćinstava dobiju kao krajnji korisnici najpovoljnije uslove. I ono što će biti bitno jeste da u narednom periodu od tog projekta, očekujemo ih još, da imamo jeftinije inpute za proizvodnju, da imamo također zamjenu izvora energije održivim i čistim izvorima energije, da imamo niže račune za struju, za ne samo privredu, već i za domaćinstva. Jasno, brojne druge benefite koje daje. Tako je, i naravno otvaranje velikog broja radnih mjesta. I činjenicu da tim projektom šaljemo jednu dobru poruku da država ide u pravcu tranzicije ka održivim izvorima energije, ka zelenoj ekonomiji, ka ispunjavanju svojih međunarodnih obaveza. A kada je Nikšić u pitanju, mislim da kvalitet i potencijal koji Nikšić ima je reflektovan u činjenici da smo imali ulaganje od 188 miliona eura, odnosno od početka pandemije 94 miliona eura. I tu bih izdvojila, jako je teško izdvojiti jer je puno dobrih i kvalitetnih privrednika, ali evo počet ću od malog privrednika koji je također dobar primjer energetske, odnosno zelene tranzicije. Radi se o privredniku, znači Miličiću, koji ima već nekoliko aktivnih kreditnih linija kod investicionog razvojnog fonda, prerađivačka industrija u pitanju, proizvodnja mlijeka i sira. I on nam se javio za projekat koji smo realizovali u saradnji sa Ekofondom. Naime, stvorili smo uslove da se prilikom investicije u solarne panele 40% investicije kroz saradnju sa Ekofondom vrati kao bespovratni ulog i na taj način smanje inputi i obezbedi kvalitetnija proizvodnja. I klijent je implementirao projekat i moram reći bio najbolji u Crnoj Gori i zavrijedio upravo podršku i Ekofonda i investicionog razvojnog fonda. Ja volim uvijek da izdvojim kvalitetne ženske projekte i tu bih htjela da pomenem od brojnih našu klijentkinju Mičković, koja se nalazi na čelu Dekorive. Dekoriva je bila također primjer za ove naše nove klijentkinje tokom kampanje Ona pokreće biznis i vjerujem da proizvodnja na koju je ona usmjerena ima i dobre plasmane i odličan kvalitet i dobar je reper za ostale. I ono što bih posebno istakla jesu također dva krupna projekta. Znači, projekat Naše voće. To je novi projekat gdje je investicioni razvojni fond tokom pandemije podržao proizvodnju najvećih zasada jabuke u Crnoj Gori. Radi se o 2000 hektara u Župi Nikšićkoj, koji su pokrivene najkvalitetnijim, 44 hektara koji su pokrivene najkvalitetnijim zasadima jabuke. I ono što je intencija jeste da bude output 2000 tona, od kojih će se dio koristiti za zadovoljenje potreba u Crnoj Gori, a dio će znači biti usmjeren također na izvoz. I vjerujem da su mladi ljudi koji stoje iza projekta napravili jednu sjajnu stvar i pokazali kako se može.
jer je u pitanju projekat koji služi za ponosi koji treba replicirati u cijeloj Crnoj Gori, a vjerujem da župa sa svojim specifičnom mikroklimom i pogodnostima da je također dobila i dobre partneri jedno osvježenje u smislu i povećanog broja radnih mjesta i vrlo jedne lijepe korelacije koja postoji između investitora i lokalnog stanovništva. Također bih istakla kao klijenta koji je sa nama, pa ja vjerujem da imamo već više od decenije saradnje, od samog početka pratimo klijenta, znači od uspostavljanja proizvodnje, govorimo o mesnoj industriji Goranović. Oni su jedan izuzetno uspješan primjer zato što se radi o klijentu koji je već svojim kvalitetom zavrijedio da bude prepoznat na evropskom tržištu. Posljednja investicija koju smo kod njih podržali, a trenutno je nekoliko aktivnih, mislim da smo imali čak više od 11 plasmana u mesnu industriju Goranović, od kojih je dio uredno otplaćen. Odnosi se na prečišćavanje otpadnih voda i odnosi se na ozelenjavanje proizvoda, odnosno dostizanje najboljih ekoloških standarda, što je naravno preduslov za izvoz na tržište Evropske unije. Tako da nam je zadovoljstvo što proizvođači koji imaju izuzetno kvalitetne proizvode i koji su već izašli ne samo iz okvira Crne Gore i okvira regiona, već služe kao dobar reprezent crnogorske privrede na evropskom tržištu, je također klijent investicionog razvojnog fonda. I očekujem da ćemo u narednom periodu imati i itekako više projekata koji su u prerađivačkoj sferi, koji su u proizvođačkoj sferi, kako bismo vodili računa da i smanjimo uvoznu zavisnost Crne Gore i dodatno osnažimo i koristimo resurse kojim je Crna Gora bogata. Priča o investicionom razvojnom fondu traje i trajaće još dugo, dugo, sve dok bude dobrih ideja i dobrih biznisa. Meni ostaje samo da vam zahvalim na ovom razgovoru, da vam poželim puno uspjeha u daljem radu, puno dobrih projekata koji će doći ovdje u investicioni razvojni fond koji ćete vi investiciono podržati. Hvala vam sa velikim zadovoljstvom i bit će mi zadovoljstvo da budem vaš gost u televiziji Nikšić uskoro. Hvala. Bit će nam zadovoljstvo. Prioriteti razvoja u energetskom sektoru, zelena energija, liberalizacija tržišta, mogućnosti korišćenja EU fondova za investicije te izazovi dekarbonizacije. Teme su na koje će odgovore ponuditi najveći autoriteti energetskog sektora u jugoistočnoj Evropi na prvom simpozijumu energetike. EPCG.net, BU2, Kongresna sala Hotel Avala, 27. i 28. maj 2022. godine. Organizatori, Elektroprivreda Crne Gore i Savez energetičara. Novim energetskim trendovima brišemo granice. Otkrij M-Box. M kao mobilna, uz popus do 500 eura na Samsung premium uređaje, samo uz box. M kao masu vrhunskog fudbala na jednom mjestu. M kao mnoštvo serija i filmova. M kao masu najbržeg interneta uvijek i svuda. M kao mala cijena. M kao mega zabava. M kao Mtel. Imate prijatelje. Inovaciono preduzetnički centar Tehnopolis i opština Nikšić organizovali infodan o programima podrške preduzetništvu na kome su prezentovani projekti koje lokalna uprava sprovodi u cilju razvoja mikro, malih i srednjih preduzeća na teritoriji naše opštine. Infodan je pratila koleginica Mina Gezović. Projekat Kraftino, inovativne održive tehnologije za ekonomsko unapređenje zanatstva koji opština Nikšić realizuje sa inovaciono-preduzetničkim centrom Tehnopolis kroz program Norveška za vas Crna Gora, ima za cilj jačanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća, posebno onih koja posluju u zanatskom sektoru. Privrednici iz našeg grada tako imaju priliku da steknu znanje i vještine neophodne za inoviranje procesa proizvodnje i dobiju jednogodišnju besplatnu infrastrukturnu podršku Tehnopolisa za potrebe unapređenja i transformacije poslovanja, kazala je Miljana Peković, menadžerka za upravljanje projektima u Tehnopolisu.
Direktni korisnici projekta jesu 10 firmi iz Nikšića, Podgorice i Ulcinja koji prolaze obuke iz oblasti 3D modelovanja i štampe, a kasnije iz CNC programiranja i CNC procesuiranja mekih i tvrdih materijala, a to sve kako bi u svoje, da kažemo, neke tradicionalne načine proizvodnje uveli neku vrstu inovacija i na taj način smanjili ukupne troškove proizvodnje svojih proizvoda koje iznose na tržište. Kroz prvu fazu projekta koja je završena prošle godine, realizovana su 4 javna poziva za podršku malim preduzećima i unapređenju poslovanja, sprovođenju stručnih obuka i razvoju lokalne infrastrukture, a odabrano je više od 40 projekata za dodjelu bespovratnih sredstava, kazao je menadžer projekta Norveška za vas Crna Gora Armen Čekić. Ova faza projekta je više usredsređena na izgradnji kapaciteta institucija. Za nju je izdvojeno oko 1 milion eura i mogu eto i da najavim da ćemo u narednom periodu raditi konkretno sa određenim opštinama na otvaranju pojedinih informativnih centara koji će služiti za potrebe malog biznisa i za sve one koji su zainteresovani da rade na razvoju malih biznisa na teritoriji tih opština. Na Infodanu prezentovan je program podrške ženskom preduzetništvu za čiju realizaciju iz lokalnog budžeta u ovoj godini opredijeljeno 40.000 eura. Biznis planove dostavilo je 57 preduzetnica iz našeg grada, a šansu da unaprijede poslovanje dobilo njih 13, kazala je predsjednica Komisije za raspodjelu sredstava za podršku ženskom preduzetništvu Biljana Vučurović. Projekat je sada u fazi, već smo objavili rang liste kandidatkinja koje će biti podržane od strane opštine, a sada nam slijede naredni koraci, a to je potpisivanje ugovora sa preduzetnicima i praćenje realizacije tih projekata. Opština Nikšić u okviru programa Evropska unija i Crna Gora za zapošljavanje, obrazovanje i socijalnu zaštitu realizuje i projekat Zajedno od znanja do posla, koji podrazumijeva dodjelu grantova poslodavcima iz našeg grada za četvromjesečnu obuku na radnom mjestu i zapošljavanje lica koja se nalaze na evidenciji Zavoda za zapošljavanje područna jedinica Nikšić u trajanju minimum pola godine nakon završetka projekta. Prioriteti razvoja u energetskom sektoru, zelena energija, liberalizacija tržišta, mogućnosti korišćenja EU fondova za investicije te izazovi dekarbonizacije. Teme su na koje će odgovore ponuditi najveći autoriteti energetskog sektora u jugoistočnoj Evropi na prvom simpozijumu energetike. EPCG.net, BU2, Kongresna sala Hotel Avala, 27. i 28. maj 2022. godine. Organizatori, Elektroprivreda Crne Gore i Savez energetičara. Novim energetskim trendovima brišemo granice. M Satom donosi najbolju ponudu. Uživajte prvih 6 mjeseci za samo 1 euro i izaberite nove pakete M Sat Duo i M Sat Trio po super povoljnim cijenama sa najviše TV kanala, interneta, minuta i poruka. Mtel, imate prijatelje. Uvaženi gledalci, toliko u ovom izdanju emisije Privredni mozaik. Hvala vam na pažnji. Do gledanja. Prijatelj emisije Privredni mozaik, Elektroprivreda Crne Gore.